Beč. Četvrtog i 5. juna, treći turnir u malom fudbalu. Organizatori kulturno-sportsko društvo Bambi Beč. Dva dana fudbala i druženja uz nastupe folklora i muziku uživo orkestra Mome Simića. Domaćini pripremili goste da ugoste. Ekstra roštilj malko pojačan bikom na ražnju. Treća fudbalska fešta u Beču, 4. i 5. jun. Naravno, Radio Bravo uživo sa turnira. Potrudite se i prijavite ekipu. Kažu da je Vien u proleće šen.